Pratite dnevnik televizije Infopuls. Ovo su vesti dana. Palma u septembru organizuje skup gradonačelnika i predsednika opština Srbije. Veliki broj požara u Pčinjskom okrugu. Simuliranje okretanja vozila za bezbednost vozača. Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal televizije Infopuls. Vi pratite dnevnik. Predsednik Skupštine grada Jagodine i poslanik Dragan Marković Palma najavio je da će u septembru u Jagodini organizovati skup gradonačelnika i predsednika opština Srbije i objasniti im kako se dovode strani investitori. Želim i da apelujem na gradonačelnike i predsednike opština u Srbiji da se angažuju i moraju sami da obezbeđuju investitore, da sami odlaze u neke države u Evropi i da na taj način direktno ponude ono što nude njihovi gradovi. Poznato je da Jagodina je do sada imala preko 50 odlazaka u neku državu. Na veoma visokom nivou smo imali te sastanke gde smo imali razgovore i sa gradonačelnicima i gubernatorima i da kasnije u povratku smo uvek imali određenu sigurnost da ćemo dovesti nekog od investitora. Pošto mi imamo 10 ambasadora, naredna putovanja, kada bude organizovala Skupština grada Jagodina, uvek ćemo voditi po 2 ambasadora, ja ću ih tako predstavljati, i da ti naši ambasadori nam pomognu, a mogu da vam kažem da nekoliko tih stranih investitora su nam i pomogli na način kada dođe neko od novih zainteresovanih investitora u Jagodinu, ja im dam broj od investitora koji su već napravili fabriku ili prave i to je najbolja preporuka. Kada neko ko napravio fabriku i počeo da radi, iskaže svoje zadovoljstvo da je zadovoljan i ono što je vlada Republike Srbije potpisala i ono što su govorene obaveze i države i lokalne samouprave. Ukoliko neki zainteresovani investitori hoće u neki drugi grad da odu, da im odgovara taj geografski položaj ili da kupe neku fabriku koja ne radi, a da su radnici koji su veoma stručni za tu proizvodnju, žive u nekom drugom gradu, želim pošaljem poruku građanima Srbije da sigurni budu da ćemo odvesti u te gradove. Ja ću u septembra meseca da organizujem u Jagodini jedan skup gradonačelnika i predsednika opština u Srbiji i neću reći da mi sada držimo njima tu neka predavanja, to su veoma pametni ljudi, ali ću im pričati o našem iskustvu. Kako smo mi doveli investitore, na koji način dolaze investitori u Srbiju, u jedan grad, i siguran sam da to naše iskustvo će im pomoći, imajući u vidu da mi sve investitore koji su došli u Jagodinu, sami smo ih doveli. Znači, nije nam pomogao ni jedan političar, niti smo mi čekali da nam pomažu političari Srbije od 2008. do danas 2015. godine. Kad to kažem, ne mislim da ne žele ministri i predsednik vlade da dođu investitori u svaki grad, ali nemaju vremena da se bave svakog dana samo tim problemom, imajući u vidu koje obaveze ima vlada Republike Srbije i ministri. Sigurnosni pojasevi u vozilu najefektniji su pri manjim brzinama. Na centralnom gradskom trgu u Surdulici u petak 24. jula od 11 do 20 časova Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije organizuje akciju simuliranja prevrtanja vozila i neophodnosti korišćenja sigurnosnog pojasa. Kako se organizaciji priključio i Savet za bezbednost saobraćaja grada Vranja, Igor Milanović ispred ovog saveta ističe da će biti prikazana simulacija važnosti nošenja sigurnosnih pojaseva pri manjim brzinama. Veliki broj požara u Pčinjskom okrugu. Izazivači požara bit će krivično gonjeni. Bujanovac i Preševo najugroženije područja pri nastanku požara. Tokom vikenda vatrogasne jedinice u Vranju imale su 22 intervencije na gašenju požara, a od vikenda do danas već 20, rekao je za televiziju Infopuls Dejan Stanojević, komandir čete vatrogasnog bataljona u Vranju.
Veliki broj požara u Pčinjskom okrugu, izazivači požara bit će krivično gonjeni. Bujanovac i Preševo najugroženija područja pri nastanku požara. Tokom vikenda vatrogasne jedinice u Vranju imale su 22 intervencije na gašenju požara, a od vikenda do danas već 20, rekao je za televiziju Infopuls Dejan Stanojević, komandir 4. vatrogasnog bataljona u Vranju. On ističe da nema pomaka u smanjenju broja požara u odnosu na raniji period i da se pojedinci dalje nesavesno ponašaju i namerno izazivaju požare. S tim u vezi kontroli su se priključili protivpožarni inspektori koji namernim počiniocima izriču kaznu od 10.000 do 50.000 dinara, a ukoliko je u pitanju veća materijalna šteta, protiv njih se podnosi i krivična prijava. Stanojević ističe da prvi požari koji se šire kreću od Bujanovca i Preševa i da su imajući u vidu veoma mali broj vatrogasaca ovo najugroženija područja. Pa s ovim proglašenjem ovog crvenog meteo alarma došlo je i do povećenog povećane pojave požara na našem terenu, tako reći u celoj Srbiji. To se je manifestovalo tako što recimo brojčano iskazano. Mi smo za vikend imali 22 intervencije, onda od vikenda do sad smo takođe imali 20 intervencije, od toga je 90% intervencija na otvorenom prostoru. Vreme je žetve, znači ljudi kad požanju pale to, spaljuju, to se širi i na ono što nije izvršena žetva, tako da je se dešavalo i da ono što nije požnjeno da izgori. Imali smo specifično, sad je, da kažemo, malo brežuljkasti delovi, obično to tako ide u poslu, kad kreće sezona, kasnije se to prenosi na šumske komplekse. Nekontrolisano paljenje od strane građana i ja bih ovom prilikom uputio apel građanima kao i svake godine što upućemo apela, međutim ne vidim da to nešto urođuje plodom i nisu to građani, mogu da kažem da su pojedinci. Znači ne možemo da uvrstimo sve građane, to su pojedinci neodgovorni, nesavesni koji svake godine to isto rade. To im izgleda prešlo u naviku. Zbog tropske vrućine koja danima vlada u okolini Vranja, počeo je da se topi bitumen koji drži te golupa, je krov sa zgrade braće Bajić u Vranju pao. Srećom, niko od prolaznika i onih koji su dolazili u prodavnicu u prizemlju nije povređen. Kako je rečeno Kuriru, građani i nadležni iz građevinske inspekcije duže vreme upozoravaju na mogućnost obrušavanja krova, pa je bilo zabranjeno prolaženje ispod zgrade. A onda je vrućina učinila svoje. Javorka Đorđević i Ivan Stojanović kažu da stanari nisu u finansijskoj mogućnosti da sami saniraju štetu, te da očekuju pomoć grada. Romski centar za demokratiju u partnerstvu sa Koalicijom za transparentnost i uz pomoć ženskog urgentnog fonda dobio 149.000 dinara za kupovinu bebi opreme za decu migranata koji se nalaze u Bujanovcu i Preševu. Romski centar za demokratiju u partnerstvu sa Koalicijom za transparentnost Juga Srbije je uz pomoć ženskog urgentnog fonda dobio 149.000 dinara za kupovinu bebi opreme za decu migranata koje se nalaze u Bujanovcu i Preševu. Zahvalni smo fondu na pomoći, a ovim putem pozivamo sve naše prijatelje, aktivisti i aktivistkinje, a pogotovo mrežu naših preduzetnika i preduzetnica, da podrže ovu akciju, kaže Ivana Stošić iz Romskog centra. Ova donacija je bila samo inicijalna kapisla za pokretanje jedne šire akcije, prikupljanja pomoći. Kako je pomoć majkama i bebama urgentna, mi ćemo u našim prostorijama počev od petka otvoriti punkt za prikupljanje dodatne pomoći dečije garderobe, bebi garderobe, igračaka ženske garderobe, kaže Stošićeva. Komisija za dodelu sredstava u poljoprivredi u saglasnost gradskog veća raspisala je nedavno konkurs za dodelu podsticajnih sredstava u poljoprivredi u 2015. godini na teritoriji grada Vranja. Prema rečima članice gradskog veća Zorice Popović, interesovanje proizvođača je ogromno i to u svim segmentima poljoprivredne proizvodnje. Pozivam poljoprivredna gazdinstva da se aktivno uključe u konkursni ciklus i da iskoriste mogućnosti, odnosno podsticaje grada i na taj način ojačaju i prošire svoje gazdinstva, kaže u izjavi za zvanični gradski sajt Zorica Popović. Ona dodaje da je za realizaciju podsticajnih mera na osnovu konkursa izdvojeno oko 16 miliona dinara. Međutim, u 2015. godini biće izdvojeno mnogo više sredstva.
sredstava za razvoj i unapređenje poljoprivrede na teritoriji Vranja, jer je u budžetu grada za ove namene planirano blizu 29 miliona dinara, zaključuje Zorica Popović. Pravo na podsticaje pod uslovima na način utvrđen pravilnikom imaju porodična poljoprivredna gazdinstva koja su upisana u registar poljoprivrednih gazdinstava sa aktivnim statusom u skladu sa zakonom kojim se uređuje poljoprivreda. Konkurs za dodelu podsticajnih sredstava u 2015. godini otvoren je do 31. avgusta. Na raskrsnici ispred gradske uprave u Vranju jutro su osvanule crveno-bele saobraćene zebre koje su postale prava atrakcija, jer prvi put u Vranju neki deo grada dobija zebre u boji. Dok je nekima bilo zanimljivo, neki su bili začuđeni, a među prolaznicima je bilo i navijača Partizana koji su komentarisali da će rado gaziti preko crveno-bele zebre. Dragan Stojković, direktor Vranjske direkcije za izgradnju, kaže da je ova savremena signalizacija donacija preduzeća za puteve u Vranju i da je njena vrednost 5000 evra. U noći između 22. i 23. jula izvršilo je horizontalno obeležavanje na raskrsnici kod Trga Republike, odnosno kod zgrade gradske uprave. Celu investiciju i izvođenje radova organizovao je preduzeće Trace PZP Vranje, koje je u smislu uspostavljanja saradnje sa direkcijom grada, jer je dobilo na realizaciju komunalni program, želelo da izvrši donaciju i da se na ovakav način pojavi u našem gradu. Cela investicija košta oko 5000 evra zato što se radi o visoko kvalitetnoj boji koja je oko 10 puta skuplja nego što je obična boja sa kojom se vrši horizontalno obeležavanje, koja ima višegodišnje trajanje i koja ima u sebi čestice koje noću imaju fluorescentno osvetljenje, tako da su vidljive na poseban način u odnosu na klasično horizontalno obeležavanje. Što se tiče ideje zašto je ovako izvršeno obeležavanje, to je novina u Vranju i vidim da ljudi prosto u Vranju nisu spremni da ništa novo prihvate. Svi oni koji se kreću van Vranja znaju da to ništa nije neobično. Oni koji nikada nisu putovali van Vranja vjerojatno imaju problema da to shvate. Radi se o jednom kombinovanom obeležavanju pešačkog prelaza za redovan prelaz i za osobe sa invaliditetom. Svuda u velikim gradovima u Srbiji, van Srbije, vrši se jedno tako kombinovano obeležavanje sa belom i crvenom bojom, tako da je Vranje prvi put krenuo da tako nešto radi. Znači, celu tu ideju oko načina obeležavanja i izvođenja radova su radili ljudi iz struke, to nije nečija volja, niti se vezuje kao što će se verovatno vezivati za neko političko obeležavanje ili za neko obeležavanje fudbalskih klubova. Obično ljudi vole sve to da svale i da prevale u neku drugu branšu. Ideja je krajnje čista da se na jedan kvalitetan način obeleže raskrsnica. Ovom prilikom se zahvaljujem rukovodstvu Trace PZP Vranje što je izvršilo jednu ovako, da kažem, solidnu donaciju za grad i što je pomoglo direkciji da izvrši kvalitetno obeležavanje jedne važne saobraćajnice u gradu. Redovna novčana naknada nezaposlenim licima za jun ove godine biće isplaćena danas, saopštila je Nacionalna služba za zapošljavanje. Iz Nacionalne službe su saopštili i da će privremena novčana naknada nezaposlenim licima koja žive na i izvan teritorije Kosova i Metohije za decembar 2014. godine biti isplaćena u petak 24. jula. U saopštenju je istaknuto da će novčane naknade biti isplaćene preko poštanske štedionice. U kancelariji Rukometnog saveza Nišavskog okruga u Nišu, iz čijeg se sedišta vodi takmičenje u prvoj rukometnoj ligi Istok za muškarce i za žene, održan je sastanak klubova učesnika takmičenja. Treći rang u državi imaće u muškoj konkurenciji 12, a u ženskoj 10 klubova u ligama. Na sastanku su izabrani organi lige za predstojeće takmičenje i izvučeni su takmičarski brojevi klubova. U muškoj ligi Rukometni klub Vranje 1957 voljom žreba, kao i prošle godine, dobio je za protivnika u prvom kolu komšijski BSK Hebu iz Bujanovca. Taj meč će se odigrati u hali sportova u Vranju. Prvenstvo počinje u septembru, a rukometaši Vranja 1957 počeće pripreme 1. avgusta. U ženskoj prvoj ligi Istok ista meta, isto odstojanje. Kao i svake godine, liga je nepotpuna, pa će i u nastupajućoj sezoni ona imati samo 10 klubova od predviđenih 12. Ista su to imena koja se godinama takmiču u ligi, s tim što je samo pridodat Radan iz Lebana kao novi član.
Lebančanke nemaju halu, pa će svoje mečeve najverovatnije igrati u halama u Medveđi ili Leskovcu. Šampionat počinje 26. septembra, a rukometašice Vranja su u tom prvom kolu gošće u Nišu rukometašicama Crvenog krsta. Mnogo ranije pre početka šampionata, koji kreće krajem oktobra, motore su upalile i odbojkašice Vranja. Od juče na gradskom stadionu u Vranju počele su pred pripreme vranjsko odbojkašice. Zvaničan početak priprema i prozivka zakazan je za 3. august. Na sticanju kondicije trenutno rade devojke koje su u Vranju i mlađe odbojkašice koje su u prošloj sezoni igrale u mlađim kategorijama za ekipu Pande. Pošto klub nije imao nekoliko kola pre kraja prošle sezone trenera, na početku priprema novi treneri kluba su Dejan Đorđević i Dejan Trajković, koji su se ponovo vratili u ŽOK Vranje na trenersku klupu. Na ovim predpripremama radit će se svakog drugog dana na gradskom stadionu. ŽOK Vranje svake godine ima velike ambicije i ciljeve, a to je osvajanje prvog mesta i plasman u prvu ligu. I sada u klubu imaju istu želju, ali se u nekoliko ranijih sezona pokazalo da su im takve želje bile nerealne. Pred njima je nova sezona, pa imaju šansu da prekinu ovu neugodnu tradiciju. Poštovani gledalci, vi ste pratili Dnevnik televizije Infopuls. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala vam na pažnji.